Govoreći o izmjeni određenih zakonskih rješenja s ciljem boljeg i efikasnijeg rada i zaštite policije i građana, ministar Dragan Lukač je najavio da će biti formirane radne grupe te da će stručnjaci iznijeti određene prijedloge koji će biti upućeni u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Mislim da je apsolutno došlo vrijeme da promijenimo neke stvari, da u skladu sa svim dostignućima koje i druge svjetske policije primjenjuju u svom radu, da imamo neka zakonska rješenja koja će biti mnogo brža i efikasnija i bolja što se tiče samog rada policije, da bi on bio efikasniji, a sve u cilju da bi zaštitili naše građane i da bi što brže mogli da provodimo zakonske norme na pravi način. Poslanici imaju pravo da ulažu amandmane, imamo dovoljno prostora ako treba da provedemo neku javnu raspravu, procijenit će se da li je to potrebno, da bi došli do najboljih rješenja koja je danas nam potrebna da bi mogli da štitimo građane na jedan efikasan način. Lukač je naglasio da policija mora da radi u skladu sa zakonom te da su policijski službenici obučavani da i svoj život izlože opasnosti. Poručio je da se policija Republike Srpske obučava da može da zaštiti sebe i građane Srpske. Podsjetimo, lider SNSD-a Milorad Dodik najavio je u izjavi za Srnu da će ova stranka uputiti u proceduru izmjene krivičnog zakona koje se odnose na kaznenu politiku za najteža krivična djela, a posebno za ona usmjerena prema ovlaštenim službenim licima.